Danas, evo, krenuli smo sa kolektivnim sportovima, Savez za školski sport po kalendaru takmičenja organizuje takmičenje u odbojci, danas su na repertoaru srednje škole, a sutra nam dolaze osnovci. Do kraja godine imamo još neko takmičenje? Do kraja godine bit će odlazak na viši rang takmičenja u odbojci i tamo krajem decembra meseca nas očekuje takmičenje u košarci. Marko, iduća godina je olimpijska godina, čujem da se spremaju i neke školske olimpijske igre, ako sam dobro rekao. Čemu se zapravo radi? Tako je, Savez za školski sport na svake 4 godine, odnosno u olimpijskoj godini, organizuje republička takmičenja kao što su olimpijske igre sa olimpijskim plamenom i sva republička takmičenja bit će u jednom gradu i u nekoliko dana. Ove godine najvjerojatnije će to biti Pančevo i nadamo se da će neko iz naše opštine izboriti plasman na republičkim takmičenju, odnosno na olimpijskim igrama, kako će se ove godine zvati. Sutra nas očekuje takođe odbojkaška takmičenja, ko nam stiže? Tako je, sutra nam dolaze osnovne škole u ženskoj i muškoj kategoriji, sve osnovne škole su uzele učešće, pa ćemo vidjeti ko će sutra biti najbolji.